Nekadašnji radnici fabrike Zastava kamioni navode da im se duguju zarade od jula 2014. do avgusta 2018. godine. Zarađene, a ne isplaćene plate očekuje blizu 500 radnika. Kako kažu, pre 20 dana obratili su se za pomoć Ministarstvu privrede sa predlogom za formiranje radne grupe koja bi se bavila tom problematikom na nacionalnom nivou. Na prošlogodišnjem sastanku u Ministarstvu privrede, da zgrada magacina i zgrada trpezarije bude ustupljena u stečajnom postupku, naravno ustupljena zaposlenima da se pokriju plate. Na njih ima hipoteku poreska uprava lokalna, mislim, ajde, lokalna samouprava, da nekoga ne buni to sa šta je, da nam ustupe. Oni imaju potraživanje 95 miliona za poreze na imovinu. A stavili su hipoteku na sve zgrade kamiona, osim mehaničke gde banka Inteza ima razlučno pravo. Kragujevačka fabrika Zastava kamioni prostirala se na površini od 26.000 kvadrata, a procenjena vrednost fabričke imovine je između 2,5 i 3 milijarde dinara. Kamioni su od 2018. godine u stečaju, a imovina je oglašena za prodaju. Radnicima se ukupno duguje oko 8 milijardi dinara, a pojedinačna potraživanja se kreću od 30.000 do 1,5 milijardi dinara. Šta smo tražili? Tražili smo da se ustupi potraživanje poreske uprave, lokalne poreske uprave, odnosno ovi sada to zovu lokalne porezi na imovinu. Da nam oni ustupe to svoje potraživanje, da mi pokrijemo naše plate. U ovom slučaju bez kamate iznos je 187 miliona. To smo sa tim zahtevom konkretno išli. Nekadašnji radnici kamiona imaju nameru da istraju u svojim zahtevima i očekuju da će ovaj problem biti rešen.